Istina je da su vice šampionke svijeta oslabljene usled brojnih povreda, ali nakon poraza od Crne Gore na startu takmičenja ipak morali su da pokažu malo bolju partiju. Od početka se videlo da neće moći da se nosi sa francuskinjama, greške su se ređale jedna sa drugom, odbrana nije postojala, a prvi gol izabranice Saše Boškovića stigao je tek u 9. minutu. Kada su rivalke povele sa 20, bilo je jasno da je pitanje pobednika rešeno pre kraja prvog poluvremena. Konfuzija je bila zaštitni znak naših rukometašica u napadu, nije pomoglo ni što je Lekićeva igrala, a francuskinje su i pored pogođene stative iz kontre uspjele da povedu sa 0-2. Ni posle uvodnih 6 minuta igre izabranice Saše Boškovića nisu pronašle put do mreže, pa je selektor Srbije posle pogotka Aljon zatražio time-out. Rajović i Ustojiković bila jedina svjetla tačka i šutale bez promašaja, 4 pogotka iz 4 pokušaja, ali francuskinje nisu razmišljale da popuste, već su slavile sa ubedljivih 16-27. Rajović i Stojiljković su postigle po 4 gola, Bandelijer 2, Ališćević, Radojević, Lekić, Stepanović, Popović i Krpež po 1. Naše rukometašice navijaće da Crna Gora pobedi Slovačku, koju će one morati da savladaju u poslednjem kolu kako bi bez jednog prenetog boda se plasirale u narednu fazu sa 3. mesta.